u nastavi katoličkog vjeronauka prvog razreda najviše se igra semafora po principu točnih i netočnih odgovora za koje učenici podižu palicu sa zelenom bojom za točan odgovor i crvenom bojom za netočan odgovor. Popularna je igra dan i noć koja potiče aktivnost učenika koji ustaju na riječ dan i spuštaju se u čučanj na riječ noć. Kasnije kad to svladaju koriste položaj dana za točan odgovor, a položaj noći za netočan odgovor. Po sličnom principu igra se igra leti-leti za točne i netočne odgovore, kod koje se poždižu ruke u zrak ili pak ostaju nepodignute ruke na stolu. Učenici jako vole slagalice i pričanja priča na temelju dobivenih fotografija. Rado izvršavaju svoje zadatke i odgovaraju na pitanja koja su im zapisana na kocki za bacanje koju oni samostalno bacaju. U nastavi katoličkog vjeronauka petog razreda najviše igramo igrice koje se nalaze na digitalnim platformama kao što su Lumen, Learning Apps, Spiral, Kahoot, Puzzle Planet. Učenici jako vole slagalice koje koriste za natjecanje u brzini rješenosti pojedine slagalice. Vole rješavati križaljke i pogađati memory kartice. Vole povezivati pojmove s fotografijom i razvrstavati točne i netočne odgovore. Većina igara vezana je uz natjecanje u brzini izvođenja određenih radnji, pa je zbog toga to i učenicima veoma zabavno. A konačni rezultat je na jednostavan i neposredan način u svojem nastavni sadržaj. Za učenike prvog razreda najbolje je prihvaćena igra i natjecanje općenito. Animirani film uz postavljene zadatke koji osiguravaju pažnju i praćenje učenika. Sudjelovanje učenika u kreativnim radionicama povodom određenih tematskih dana ili blagdana, veoma je važna aktivnost u kojoj učenici uče radeći vlastitim rukama. U petom razredu najprihvatljivija aktivnost bila je uvođenje online učenja na Lumenu na temu Svetog Petra i Pavla. Učenici su se prvi put susreli s takvim oblikom učenja. Bilo im je veoma zanimljivo jer su mogli sami organizirati svoje vrijeme učenja. Učili su kroz zabavne sadržaje i igru uz pomoć informacijsko-komunikacijske tehnologije koja mi je veoma bliska i rado je koristi. Smatram da je u radu s biblijskim tekstom jako važna činjenica jesu li učenici razumjeli tekst kojim je pročitan ili su ga oni sami pročitali. Scenski prikaz teksta u kojem uloge dobivaju učenici jako je dobra aktivnost za učenike. Učenici se uživa u uloge i prenose tekst koji su čuli ili pročitali. Važno je da se u prikaz uključi što više učenika. Problem u našim školama je veliki broj učenika u razredu, pa ponekad nedostaje vremena da svi dođu na red. Provodim projektnu nastavu kao razrednik u suradnji s ostalim razrednicima škole na temu vršnjačke komunikacije i radimo na upoznavanju učenika s različitim oblicima ovisnosti i nasilja koje ih okružuje. Redovito se educiram na tom području i nastojim ta znanja prenijeti ostalim kolegama i učenicima. Povezujemo učenike uz pomoć raznih radionica i aktivnosti, pa educiramo ih raznim predavanjima i uz pomoć e-kolegija u koje su uključeni na Lumenu. Učenici polako usvajaju norme ponašanja na društvenim mrežama, kao što je Yammer, i komuniciraju jedni s drugima u sigurnom virtualnom okruženju. Međusobna komunikacija i stvaranje uzajamnog povjerenja veoma su važne za stvaranje suradničkog odnosa i učenja za život na temelju vlastitog iskustva. Vlastito iskustvo iz pojedinih situacija najbolji je učitelj, jer na vlastitom primjeru spoznajemo što je dobro, a što loše. Učitelj, vjeroučitelj, bi trebao biti taj koji će usmjeriti učenika da to prepozna, analizira, vrednuje i samostalno riješi. Prije samog vjeroučiteljskog poziva i rada u školi, veliku ulogu u mojoj formaciji imali su ljudi koji su me pratili kroz animatore. Prvo kao moji animatori, učitelji, duhovnici, a kasnije u vjeroučiteljskom pozivu kao kolege, mentori, savjetnici i na kraju suradnici. Vidjeti nasmijana i vesela lica, suze u očima na rastancima, traženje novih termina susreta, svako ono izrečeno i neizrečeno hvala koje se ne može izbrojati
nešto je neprocjenjivo i nešto što se ne da kupiti. Sve navedeno poticaje na još više truda, rada, zalaganja i ulaganja u sebe samog, svjesnog činjenice da si u danom trenutku tim ljudima animator, motivator, učitelj, a često mama i tata. Uvijek moramo biti barem korak ispred onih koje poučavamo sa željom da s vremenom oni postanu bolji od svojih učitelja. Biti učitelj, vjeroučitelj, je poziv koji prestaje biti poziv kad sami postanemo učenici koji su uvijek spremni naučiti nešto novo. Na tragu toga, Lumen je postao sredstvo prenosa znanja i mojeg osobnog susreta s učiteljima ostalih predmeta sa zajedničkim ciljem da dijelimo znanje i da priznamo sami sebi da nešto ne znamo. Tada radost kod prenošenja znanja neopisiva je i ne može se opisati riječima. Nismo samo učitelji djeci, već i sebi samim. U nastavi najviše koristim usluge Lumen portala na kojem izrađujem različite e-kolegije s temama vezanima za katolički vjeronauk, ali i različite teme vezane za sat razrednika i edukacije o online učenju. Lumen portal na jednom mjestu ujedinjuje sve moje prezentacije, poveznice na video materijale, slagalice, igre, dodatne edukativne materijale koji su nam ponuđeni na internetu, a sada su dostupni učenicima u sigurnom okruženju. Učenici se prijavljuju putem svoje vlastite mail adrese i lozinke. Osim vlastitog truda i angažmana oko izrade e-kolegija, Lumen ne zahtjeva prevode jezika, dodatno plaćanja, klikanje na svakojake reklame da bi se moglo dalje raditi, ne postoje ograničenja u broju e-kolegija, već je dostupan svima na svim uređajima koji se spajaju na internet i mogu otvoriti tražilicu. Mail adrese i lozinke. Osim vlastitog truda i angažmana oko izrade e-kolegija, Lumen ne zahtjeva prevode jezika, dodatno plaćanja, klikanje na svakojake reklame da bi se moglo dalje raditi, ne postoje ograničenja u broju e-kolegija, već je dostupan svima na svim uređajima koji se spajaju na internet i mogu otvoriti tražilicu. Stisni stop, da svi dođu na red. Provodim projektnu nastavu kao razrednik u suradnji s ostalim razrednicima škole na temu vršnjačke komunikacije i radimo na upoznavanju učenika s različitim oblicima ovisnosti i nasilja koje ih okružuje. Redovito se educiram na tom području i nastojim ta znanja prenijeti ostalim kolegama i učenicima. Povezujemo učenike uz pomoć raznih radionica i aktivnosti, pa educiramo ih raznim predavanjima i uz pomoć e-kolegija u koje su uključeni na Lumenu. Učenici polako usvajaju norme ponašanja na društvenim mrežama, kao što je Yammer, i komuniciraju jedni s drugima u sigurnom virtualnom okruženju. Međusobna komunikacija i stvaranje uzajamnog povjerenja veoma su važne za stvaranje suradničkog odnosa i učenja.